Svijet se nalazi pred trećim svjetskim ratom, on je već počeo, ali toga ljudi nisu svjesni. Isto je tako bilo i kada je Hitler prisvojio Austriju i okupirao Čehoslovačku. Svijet ni tada nije bio svjestan šta se događa, nije bio svjestan manipulacije, ističe beogradski publicista i geoanalitičar Dejan Lučić. Zapad prije svega Sjedinjene Američke Države dominira nad narodima Evrope. Zapad je kovanica koja maskira hegemoniju Amerike i Britanije. Velike sile, Francuske i Njemačka, su samo sprovodnici volje osovine London-Washington. Kažemo jasno da je Evropa vojni vazal koji nema pravo da misli svojom glavom. NATO savez je oružana formacija koja treba da hegemoniju supersile produži na istok, naglašava Lučić. Kad bi politička elita, koja nije zaista elita, rešila u Srbiji i ne daj Bože u Republici Srpskoj da naše države uđu u NATO pakt, to bi značilo da sami sebi presuđujemo smrtnu kaznu. Jer onda više ne bi mogli, kao Sirija, da pozovemo ruske trupe da nas brane od islamske armije. Mi bi ušli u kavez koji se zove NATO i iz njega ne bi mogli da izađemo i bili bi pretvoreni u meso koje lav jede. Prema tome, ko je Srbin i srpskog roda, on ne može da bude da Srbija uđe u NATO, jer bi time satrali svu svoju mladost, svoju budućnost bi otpisali i kao narod bi nestali. NATO treba da smanji gubitke u ljudstvu Sjedinjenih Američkih Država. Pošto stara Evropa nije voljna da gine za druge, ona u svoje redove prima bivše vazale Sovjetskog saveza, dajući im prava i obaveze. Prava su izgledi za ekonomskim boljitkom, ali uz to idu i obaveze, danak u krvi, ističe Lučić. Mi dobijamo batine već decenijama, ako ne kažem, mogu da kažem i vekovima, kao predstraža Rusije, kao džomba na putu prema Rusiji. Rusija je, to jest Putin je primenjivao jedno vreme tu Kutuzovljevu vremensku taktiku, odlagao je sukob sa Zapadom, spremajući vojsku koja može da pobedi. Vreme je da neki način ono što smo zaslužili, što smo branili Rusiju sve ovo vreme i na neki način naplatimo. Vreme je da Rusi nas uzmu u zaštitu kao što smo mi štitili njih dok Putin i Rusija nisu ojačali. Glavni razlozi zbog kojih prema riječima Lučića ne treba pristupiti i NATO i agresija na Republiku Srpsku koja je trajala od 30. avgusta do 14. septembra 1995. godine, kada je bačeno 1026 bombi, a ukupna težina bačenog eksploziva je oko 10.000 tona. Tokom bombardovanja su ubijena 152 srpska civila. NATO je bombardovao i Saveznu Republiku Jugoslaviju od 24. marta do 10. juna 1999. godine. Život je izgubilo između 1200 do 2500, a ranjeno je oko 5000 ljudi. Nanijeta je i ogromna materijalna šteta.